koordiniranu regulu, to je Crnovca, nekada je Crnojagi i ovaj, tako smo krstili naš tim koji smo mi ovdje. Došli smo ovdje da uveličamo ovaj objekat i druženje, normalno, da uveličamo ovu manifestaciju. Drago mi je da i učestvujemo ove godine. Tim što čisto samo da se skupimo ovdje, da se družimo, najbitnije, i da provedemo ovaj najljepši dan ove nedelje. Da li se takmičimo ili ne, mi prvo takmičenje smo kao osvojili prvo mjesto. Ovo je kao van konkurentsko takmičenje, čisto da pomognemo ovoj trupcu da učestvuje ove godine. Na koji način vi pripremate jagnje? Jagnje je isključivo na ražnju, samo tako.